A sa nama u studiju u nastavku je profesor dr. Zlatko Lagumdžija, bivši predsjedavajući Vijeća ministara, bivši ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine i nekadašnji čelnik SDP-a. Dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala lijepo na pozivu i pozdrav našim gledalcima. Hvala lijepo. Oni koji žele građansku državu, ja ih poštujem. Samo danas u Bosni i Hercegovini kazati građanska država, to znači klasičan unitarizam u nekoj formi, teoretskom obliku, a to vam znači u osnovi islamsku državu. Šta je to neko pretvorio u kalifat ili dao neku drugčiju konotaciju u čitavom tom mom izričaju? Pretpostavljate i vjerovatno znate da se radi o izjavi člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda Dragana Čovića. Kakvu konotaciju evo vi vidite u ovoj izjavi? Pa prije svega mislim da on odlično zna da to što je pričao da to nema veze sa stvarnošću i da su to konstrukcije koje su najbliže nategnute. Međutim, on je to očigledno uradio iz jednog jednostavnog razloga zbog kraha jedne ukupne politike koja je počela prije nepune 4 godine kada je nevelika zvona kad smo dobili onu reformsku agendu na osnovu berlinsko-londonske inicijative i sada je došlo vrijeme da se podvuče crta, da se vidi da u stvari u prethodne 3 godine se uopšte nije takmičilo se u tome koliko se uradilo, nego takmičenja se sve više ubrzavaju, kako unutar zemlje, tako i u regionu, takmičenje u sukobima, u proizvođenju novih tenzija, jer to je jedini način da se u stvari ne priča o onome što je stvarno problem, a to je neispunjavanje obaveza koje su preuzeli ljudi na početku. Vidite, ali da napravimo jednu ozbiljnu analizu te izjave, da budem vrlo jasan. To o čemu gospodin Čović govori, to u direktnoj suprotnosti sa temeljnim evropskim vrijednostima. Temeljne evropske vrijednosti koje je ova strategija koja je juče obznanjena ponovo reafirmirala, uključujući vrlo precizno da čak i u obrazovanju se mora na bazi evropskih vrijednosti to promovirati, da kažem ljudska prava, ono što je Evropska konvencija o ljudskim pravima i slobodama, da obrazovanje mora biti stub na kojem se to promovira. Sad možete misliti kako izgleda neko ko je odgovoran za 2 škole pod jednim krovom, kako sad on može da objasni te evropske vrijednosti. Ali da budem precizan. Ovdje iz te izjave se da zaključiti da Bosna i Hercegovina, ajde da pustimo za trenutak neke druge možda zemlje kao što je Albanija ili evo Kosovo, gdje također postoji značajna većina ljudi koji su muslimani, građani, ali i muslimani po svojoj vjeroispovijesti. Dakle, u Evropi imate jednu zemlju koja zove Bosna i Hercegovina, u kojoj muslimani su možda apsolutna, a svakako relativna većina. I oni zbog toga ne mogu živjeti u građanskoj državi, sekularnom društvu, civilnom društvu, baziranom na evropskim vrijednostima. A sve preostale države u kojima su većine kršćani, katolici, pravoslavci, protestanti i tako dalje, tu je normalno da bude građanska država. To je samo po sebi, neću da kažem neprihvatljivo, to samo po sebi je necivilizacijski, to samo po sebi je segregirajuće. Idemo korak dalje. Pazite, ako bosanski muslimani, Bošnjaci, kojih ima recimo 2 miliona, ako oni žele da budu evropski narod u smislu članstva Evropskoj uniji, da budu građani Evropske unije, pa ako se ti 2 miliona ljudi ne plaši da budu građani u 700 miliona nemuslimana jednom integriranom prostoru, pa zašto se onda neko treba da plaši u jednoj državi građanskoj da bude neko ko je građanin kao i muslimani koji su tu većina. I treća stvar. Izgleda se gospodin Čović vraća svojim, da se malo i našalim, ali sam ozbiljan, komunističkim korijenima. Konstitutivnost na način na koji se tumači ovdje u posljednje vrijeme je konstitutivnost koja je recidiv komunističke ideologije. To je Lenin još smislio radi rješavanja nacionalnog pitanja u Sovjetskom savezu i mi smo u Jugoslaviji, da tako kažem, s komunizmom dobili tu vrstu konstitutivnosti. Danas zagovarati evropske vrijednosti i zagovarati konstitutivnost na komunistički način, koji je u stvari bio pokušaj da se riješi nacionalno pitanje, a u stvari da se upravlja sa kolektivitetom. Dakle, konstitutivnost je u direktnoj suprotnosti sa evropskim vrijednostima gdje je građanin, gdje je pojedinac u središtu njegova ljudska prava, njegove slobode. I moram priznati da niko ozbiljan u Evropi to ne može, ali je Čović kao čovjek koji je dakle, možete ga voliti ili ne voliti, ali ne smijete ga podcijeniti. To se radi o jednom od najobrazovanijih, najinteligentnijih ljudi na političkoj sceni. On jako dobro zna. On upućuje poruku svojim ljudima koje odlučuje da mobilizira. Evo, skupite se oko mene,
muslimani će nam ovdje napraviti neku džamahiriju. Da, upravo je to bilo poruka Evropskoj uniji. Šta je problem? Jer to su opasne stvari koje se izgovore i onda imaju vrlo, vrlo strašne posljedice kada je riječ o konkretno ugledu Bosne i Hercegovine u Evropskoj zajednici, ugledu Bosne i Hercegovine, kada je riječ o svim ovim silnim listama koje sastavljaju i Sjedinjene Američke Države, stalno smo pod budnim okom, evo, SAD-a, Turske, Rusije. Stalno nas prate i uvijek idemo nekako nizbrdo kada je riječ o ovim stvarima. Kakve posljedice zapravo ostavljaju ovakve izjave, pogotovo koliko se radi o uticajnim ljudima kao što je gospodin Dragan Čović, koji je, evo, možemo reći, na čelu države sa još 2 člana predsjedništva? Pa vidite, vi sa svojim uticajem možete, što kažu, negdje u rubnom području, kad su vaši stavovi, ideje koliko toliko prihvatljivi, kad su u domenu slobodnog sudijskog uvjerenja. Ali kad vi u Evropi 21. stoljeća zagovarate podijeljena društva, segregaciju, umjesto društva zajedničke vrijednosti, evropske vrijednosti u pravom smislu te riječi, vi nema, što kaže, može vam čin na ramenu biti kakav feldmaršal ako hoćete, vi ne možete biti ozbiljno shvaćeni. Jer Bosna i Hercegovina, ljudi koji odlučuju o budućnosti, i ovi prostora u najširem smislu riječi, pa u Evropskoj uniji, da ne kažem na zapadne alijanse u svakom smislu riječi, oni jako dobro znaju da Bosna i Hercegovina će ući u Evropsku uniju baš kao građanska država, zasnovana na ljudskim pravima i slobodama, u kojoj će biti jednakopravni narodi, jednakopravni pripadnici svih mogućih vjera, religija, pa i oni koji ne vjeruju ni u šta i koji je baš briga za bilo koji narod. Dakle, mi ćemo ući u Bosnu i Hercegovinu, Bosna i Hercegovina će ući u Evropsku uniju kao građanska država ili praktično ćemo postati posljednja izolirana, frustrirana država koja će biti plodno tlo za radikalizam u konkretnom slučaju islama. I paradoksalno zvuči, upravo građanska država može biti rješenje problema i Evropske unije, a i nas koji ovdje živimo. Upravo građanska država sprečava pravljenje frustrirane države koja ima elemente islamske države u kojoj žive Bošnjaci, muslimani koji su izdani od zapada, koji doživljavaju da su posle svega, nakon što nisu pobijeni, onda su ostavljeni da žive u jednom getu. Napušteni sami sebi. Kad smo kod građanske države i kad smo kod toga, evo upravo smo sada rekli da je gospodin Dragan Čović izuzetno obrazovan čovjek, opet ću podcrtati na poziciji. Kako se sve ovo što je on zapravo izgovorio uklapa u definiciju građanske države? Pa ovo što je on izgovorio, dakle, ne može se uklopiti u definiciju građanske države, napravio jedan znak jednakosti između građanske države nastale na tradiciji francuske revolucije, nastale na Kantu i Hegelu i da ne idemo u to vrijeme, da ne nabrajamo sve to zajedno. Dakle, on je to što je civilizacijska tekovina stara nekoliko stotina godina, koje je Evropu iz mraka srednjeg vijeka, iz klanja i ubijanja koje su Evropljani pravili jedni drugima, dok je ovdje ipak postojalo neko društvo zajedničkih vrijednosti u nekim stranim imperijama, Otomanskoj imperiji pa Austro-Ugarskoj imperiji. Dakle, Evropa koja se ubijala i klala u to doba, ona je izašla iz toga na konceptu čovjeka, slobode, pojedinca, njegove slobode i zaštite njegove ljudski, individualni, pa i kolektivni prava kao čovjeka koji je pojedinac. I sad na tome graditi sada u 21. stoljeću nuditi Evropu neku priču, prepadanje od islamske države, pa u krajnjem slučaju možda je malo, što kažu Laki, je možda malo i nervozan kad je vidio da su Srbija i Crna Gora nagrađene u ovoj strategiji. Pazite paradoksa, nagrađeni zbog straha Evrope da će ruska čizma ovdje kročiti, što kažu, strojevim korakom. Dakle, taj Zapad i taj Brisel se nije prepao islamske države, jer da se Zapad prepao islamske države toliko koliko se prepao ruske dominacije i veze Čovića i Dodika sa praktično ruskim uticajem, on sigurno bi ovdje nas pogurao malo više u ovoj strategiji i to baš kao građansku državu. Doćemo do toga. Da, kao posljedica onoga što je izgovoreno ili nije, uglavnom jutro sa naslovnicama dnevnih novina, evo Nezavisne novine, dramatičan video snimak nastao u Tešnju, podigao na noge bezbjednosne stručnjake, vehabije obučavaju dečake za borbu. I Dnevni list kaže, javnost šokirana, institucije šute, vehabijski kamp, djecu podučavaju islamu i borbenim vještinama. Je li ovo sve prenapuhana priča? Je li opet ovo samo kost bačena da bi se nastavila dalje pričati priča kako bi se nešto iza kulisa drugo dešavalo? Pazite paradoks. Danas kada su naslovnice svih štampanih medija, kada svi elektronski mediji, portali,
kada svi se bave analizama strategije nove prema Zapadnom Balkanu, kada se svi bave time kako iz ovoga što smo dobili izvući što je moguće više, bez obzira što nismo dobili koliko smo trebali dobiti. Sad se pojavljaju u Banja Luci i u Mostaru dvije naslovne strane koje to imaju za udarnu vijest. Bojim se da je dio toga spadaju u obračun i sa ministrom sigurnosti, gospodinom Mektićem, koji je u stvari ukazao upravo na drugu vrstu problema i radikalizaciju i zloupotrebu djece. Ali da budem vrlo precizan, ukoliko je to tačno, bilo gdje, bilo ko, u Tešnju, u Tesliću, u Tuzli, u Travniku, u, što kažu, Trapistu, kraj Banja Luke, dakle gdje god eventualno neko obučava djecu maloljetnu da budu vojne formacije, taj čini ilegalno djelo, taj čini zločin prema toj djeci, taj čini zločin prema idejama, eventualno i vjeruju ime koje to radi. I to je posao za državu, to je posao za pravnu državu. I država se mora obračunati sa onim ko djecu, pa čak, da budem precizan, i kad bi kojim slučajem neka država odlučila da militarizira djecu, pa makar to bila i moja država, s tom državom se treba obračunati. Nema pravo ni država to da država mora da spriječi svaku, ali ono što ne smijemo dozvoliti, ne smijemo dozvoliti političku manipulaciju s tim. Ne smijemo dozvoliti da se politički manipulira time i pazite kakva čudna koincidencija. Da to baš bude u trenutku kad se kaže, ako bude građanska država, to će biti islamska država, plus, neka djeca već i ovdje spremaju ko male da budu ovdje. Pa, je li to znači treba da ovdje, i ovo je direktni, da tako kažem, pokušaj. Ljudi hoće da ruše u zemlju koji nisu zadovoljni sa našim evropskim putem, koji znaju da na kraju tog evropskog puta njih neće biti. Oni pokušavaju na svaki način da naprave znak jednakosti. Građanska država je jednako Bošnjaci, jes jednako muslimani, jes jednako islam, vidite kako mi krenuo jezik, jes jednako ISIL. I u tom riječniku svaki musliman je isilovac. To nije evropska vrijednost. Da, to se zaista ne može uopšte, ne može se dovoditi u pitanje da nije tačno. Ali pokušavaju da dovedu. I to ljudi, kako što vi rekao ste, sa ozbiljnim pozicijama i sa činom. Da, na ozbiljnim pozicijama. Kada je reč o ljudima koji su na ozbiljnim pozicijama u Bosni i Hercegovini, u kontekstu ove priče, kako komentarišete instant prijateljstvo gospodina Dragana Čovića i Milorada Dodika, stalne susrete, različite, pa možemo reći promjena retorike gospodina Dragana Čovića nakon pojedinih sastanaka sa Miloradom Dodikom? Mislite li da to nekako doprinosi cijeloj ovoj situaciji? Prvo, njihovo prijateljstvo je dosta duboko je, široko je, ko modra rijeka, veliko je. Dakle, to je jedno prijateljstvo koje nije samo poslovne prirode, nije samo političke prirode, čak i malo i privatne prirode, to se vidi i oni jako dobro sarađuju i znajući jednog i drugog, mislim, dosta dobro. Mogu vam reći samo jednu stvar. On će tamo uraditi sve ono što im dopustite. Ako vi njima dopustite da vam stanu za vrat, on će vam stati za vrat, ne trebate se brinuti. Ako im to ne dozvolite, ako vidite da im to nećete možete dozvoliti, oni vas neće dirati. Dakle, njihovo prijateljstvo je sada očigledno prijateljstvo koje potkopava temelje ove zemlje. Njihovo prijateljstvo je u velikoj mjeri, pazite paradoksa, čovjek koji zagovara evropske vrijednosti praktično je, što kažu, da li jadan ne zna šta radi ili tekako zna šta radi u funkciji Dodikovih, pa čak i nekih strani interesa koji sigurno nisu ni evropske vrijednosti, ni evropski. Dakle, mislim da ulazimo u jedno teško vrijeme u kojem, ali evo, sva je sreća, znate da kod nas ustavni konstrukt je takav da 2 protiv 1 ne mogu ništa jer Ustav ne dozvoljava 2 protiv 1. Samo normalno da taj jedan bude pri zdravoj pameti, da ima ciljeve koje su zaista državotvorni ciljevi, da zna da je hrabar i da može da se nosi s njima. Evo, što kažu, ne plašim se ja njih, ja se plašim nas ukoliko dozvolimo da ako ostanemo gluhi na sve to što se dešava. Ostanemo gluhi na sve to i pustimo da se njima suprotstavlja neko koji nije ravan. Da. Mislite li da Milorad Dodik u posljednje vrijeme mijenja retoriku? Je li ublažio sve ono što je do sada govorio vrlo direktno, vrlo sirovo? Mislite li da je spustio loptu?
Pa prvo ne mislim uopšte da je spustio loptu, jer na bazi par izjava njegove koji su bile u kontinuitetu nekoliko dana, mi smo se prosto obradovali što kažu, ko siročić je, čovjek je sad fin. Nema to veze, mislim. Ali interesantno je u kontekstu vašeg prethodnog pitanja. Znate, količina negativne retorike prema državi od Čovića i Dodika možete čak napraviti neko mjerenje, pa ćete vidjeti da je ovo tačno što vam kažem. Suma njihove anti-bosansko-hercegovačke retorike je konstanta. Sad kako je Čović malo, što kažu, živno s ovih, slobodno mogu reći, anti-bosansko-hercegovačkih segregacijskih pozicija, onda je Dodik malo ispuho. Ne brinite, ukoliko se Čović primiri, ovaj će da se digne i to ćemo gledati jedan film u kojem njih dvojica se malo ponašaju koji iz onih starih američkih filmova Dobri drot i loši drot. Jedan policajac vas udari šamara, dođe drugi pa dam cigariju, kao ovo je jedna budala, pa da ti ja malo pomognem. Dakle, to je već viđeno. Mene uopšte ne interesuje što oni pričaju. Mi moramo se suprotstaviti time političkim sredstvima, na jedan pametan, razvojan način. Imamo prijatelje u svijetu, moramo to koristiti. Nažalost, mi imamo potpuni krah naše spoljno-političke, da tako kažem, pozicije Bosne i Hercegovine i to se vidi na svakom koraku. Dakle, ne plašim se ja njihove retorike, ja se plašim njihovih dijela, a oni ako vide da ćete im se suprotstaviti, neće dijela biti, ne brinite. Za kraj kratko, vi se krećete među tim krugovima ljudi koji su, evo, možemo reći, diplomatskog kora i akademskog kora, vrlo često putujete i u Sjedinjene Američke Države, tu ste i po Evropi. Kažete, čudna nam je zapravo pozicija kada je riječ o stranim tim prijateljima Bosne i Hercegovine. Kakva je ona zapravo? Pa bojim se da Bosna i Hercegovina, drago mi je što ima mnogo više prijatelja nego što smo mi to i zaslužili. Jako puno ljudi ima u svijetu koji shvataju da je Bosna i Hercegovina paradigma društva zajedničkih vrijednosti, paradigma izbora naše. Hoćemo li dijeliti se u svijetu, u Evropi, u regionu, pa u svakoj zemlji ponaosob, ili ćemo raditi zajedno? Da li ćemo tražiti zajedničku budućnost i dijeliti naše ciljeve, naše aktivnosti? Da li smo spremni da marširamo naprijed zajedno ili da marširamo jedni protiv drugih? Dakle, ima jako puno ljudi u svijetu koji vide da smo mi paradigma toga. Nažalost, mi ovdje nemamo kritičnu masu ljudi koji su u stanju da se obračunavaju sa ovakvim stvarima o kojima smo malo prije razgovarali. I ima još jedna stvar koja je, dakle, Evropi je savršeno jasno ili velikom broju ljudi, da je i Evropska unija pred dilemom da li će se ona balkanizirati ili će Balkan pa i Bosna i Hercegovina postati Evropska unija. I recimo, ja vam mogu reći da mi na svu sreću, evo, uzmite evo, strategiju sam uzeo ovdje, ovu koja je usvojena juče praktično, a imam dokument pred sobom koji je bio praktično cirkulisao, koji je prije 48 sati bio ovaj dokument od prije 48 sati je mnogo gori po nas nego dokument koji je juče prezentiran. Tu je u ovom dokumentu koji nije prezentiran, koji je, hvala Bogu, promijenjen, je stajalo doslovno da do 2023. ćemo mi tek tada moći dobiti početak pregovora. Tada je jasno definisano da će Srbija i Crna Gora do 2025. okončati proces i postati članica. Dakle, mi smo prije 48 sati u dokumentu Evrope bili osuđeni da za 6-7 godina budemo praktično okruženi Evropskom unijom i da budu nagrađene zemlje koje su bile agresor na Bosnu i Hercegovinu. Bosnu i Hercegovinu koja je u stvari borila se za evropske vrijednosti 92. 95. Na svu sreću, zahvaljujući upravo prijateljima u Evropskoj uniji, ozbiljnim državama, nama prijateljskim državama, manjim i većim, je promijenjeno, pa je tu ipak napravljen neki balans. Dakle, mi imamo prijatelja, ali imamo prijatelja u mjeri u kojoj se zalažemo za Bosnu i Hercegovinu kao ono što ona jedino može da bude i treba da bude čitavom svijetu. A to je društvo zajedničkih vrijednosti u kojima ljudi žive kao građani Bosne i Hercegovine, građani sutra Evropske unije, Bošnjaci, Hrvati, Srbi, Jevreji, ostali muslimani, katolici, pravoslavci, agnostici, ateisti, žive apsolutno sigurni kao građani i Bosne i Hercegovine i Evropske unije. I svaka prevara o komunističkim konstitutivnostima upakovana u podjelu ove zemlje nema prijatelja u Evropi ni u svijetu i džaba im je. Da. Hvala vam lijepo. Hvala i vam. Hvala lijepo što ste bili naš gost. Poštovani gledalci, ostanite dalje sa nama. U nastavku ćemo i dalje kratko o ovim temama.